Derventa je danas obilježila jedan od najznačajnijih datuma u njenoj skorijoj istoriji. Na današnji dan prije 22 godine potpuno je oslobođena od neprijatelja u posljednjem odbrambeno-otadžbinskom ratu. Tim povodom načelnik opštine organizovao je prijem za članove rukovodstva boračke organizacije i drugih organizacija koji su proistekle iz posljednjeg rata, a potom je služeni parastos i položeni vijenci na gradskom trgu za sve poginule. Grad Derventa oslobođena je 4. jula 1992. godine, ali je sjeverni dio opštine ostao pod kontrolom hrvatsko-muslimanskih snaga. Akcijom jedinica Vojske Republike Srpske 29. septembra na današnji dan oslobođeni su Bijelo brdo, tada najjače neprijateljsko uporište, Pjevalova, Kostreš i Dubočac. Među onima koji su oslobađali ovu opštinu bio i ratni komandant Derventske brigade od 7. jula 1992. do oslobođenja. Na ovom prostoru Taška grupa pod komandom generala pokojnog Lisce u sastavu nekoliko brigada, od tih brigada i 327. brigada, dala je veliki doprinos da se pre svega ovaj prostor sačuva. Drugo, da se ulije poverenje od strane boračkog sastava narodu, da ne napušta svoju rodnu grudu, svoj prag, svoju teritoriju, i na tom planu mislim da je brigada umela da sačuva i u borbama da oslobodi prostor do Save i do Broda. Na taj način smo dobili današnju slobodu. Zato je 29. septembar među najznačajnijim datumima u ovoj opštini. U oslobađanju Dervente učestvovao je veliki broj jedinica i vojnika. Za oslobađanje Dervente prošlo je, ja mogu nabrojati dosta jedinica, ali brojčano recimo 327. brigada Prnjavorska, Osinjska, Vučjačka, druga oklopna, Vukov Svučjaka, Martićevc, kako smo mi zvali, to je policija sa Okrajine. Sad, formacijski to je velik broj, ali ja kažem da je to učestvovalo neđe oko 1500 ljudi sve skupa, jer su sve bili dijelovi tih jedinica. Više od 150 ljudi je izginulo za oslobađanje opštine Derventa i negdje preko 1000 je ranjenih. Osim boraca koji su živote dali za oslobađanje Dervente, za odbranu Republike Srpske živote je položilo 608 Dervenčana, bilo domicilnih ili oni koji su za vrijeme rata izbjegli u Derventu. Odajući počast poginulima, načelnik opštine Derventa poručio je na prijemu za rukovodstva organizacija proisteklih iz rata da se samo vrijednim radom i unapređenjem Dervente, koja je iz rata izašla porušena, a sada ima status izrazito razvijene opštine, može vratiti dug palim borcima. Mi koji smo preostali, najmanje što možemo uraditi, da pravimo jednu normalizaciju, da svoju opštinu svrstavamo u red dobrih opština, mislim, i neki nam drugi kažu da mi to dosta dobro radimo. Onda je to neka vrsta zadovoljstva, neka satisfakcija i neka hrabrost pogledati u oči porodicama poginulih, položiti vijenac sa smjernošću i, kako bih rekao, sa pijetetom ljudima koji su svoje živote dali za ovo. Povodom dana oslobođenja opštine Derventa u posljednjem ratu na gradskom trgu služen je parastos za poginule i položeni vijenci od strane načelnika opštine i njegovog zamjenika, potpredsjednika Skupštine opštine, delegacija boračke organizacije, organizacije poginulih i zarobljenih i nestalih civila, Udruženja ratnih vojnih invalida od 1991. do 1995. godine, Udruženja ratnih zarobljenika, policijske stanice Derventa i političkih partija.